Dalje što treba da ispričamo nešto kratko je o greškama prilikom replikacije. Naime, DNK polimeraza kada dodaje nukleotide u rastući lanac DNK, onaj lanac koji nastaje, ona će da provjerava i tačnost, odnosno provjeravat će da li je ispravan nukleotid dodat naspram roditeljskog lanca. Ukoliko se desi da nukleotid nije ispravno dodat, DNK polimeraza će da se pobrine da taj neodgovarajući nukleotid izbaci i da ga zameni odgovarajućim ispravnim nukleotidom. A pored DNK polimeraze, tu su još razni enzimi koji će da učestvuju u tim popravkama grešaka. Odnosno, ti mehanizmi koji popravljaju eventualne nastale greške zovu se repair mehanizmi i dešava se da ipak dođe do nekih promjena koje će da se zadrže u molekulu DNK i da se čak možda i prenesu u naredne generacije i te promjene koje ostanu, jer ti repair mehanizmi neće moći svaku popravku i da svaku eventualnu grešku i da uoči i da poprave, i ukoliko se ta greška zadrži, nastaju mutacije. Naravno, mi smo pričali o nekim teorijama starenja gdje mutacije kakve mogu da budu, pa pričat ćemo detaljno o mutacijama, ali usled biohemijskih procesa, usled metaboličkih reakcija, u organizmu nastaće slobodni radikali, odnosno reaktivni ioni, koji će, kao što smo rekli već, da oštećuju i biomakromolekule, pa, a tu čak i DNK, što će potencijalno uticati na nastanak mutacija. Pored toga, mutacije mogu da izazovu različiti agensi, bilo da su oni fizičke prirode, hemijske ili biološke, i ti agensi koji mogu dovesti do mutacija zovu se mutageni. U te fizičke spadaće različite vrste zračenja, bilo da su to gamma zraci, X, UV zraci, gamma zračenje X i UV. Zatim, zašto zračenje? Pa zračenje će da prodire, ima veliku energiju ovo zračenje, iako malu talasnu dužinu, pa će onda da prodire duboko u tkiva, pri čemu mogu da oštete čak DNK molekule. Hemijski mutageni su različita jedinjenja koje unosimo vodom, hranom ili disanjem, a mogu opet da se ugrade u DNK lanac, da dovedu do promjena i nastanka mutacije, ili čak da dovedu do nekih hemijskih modifikacija u postojećem DNK lancu. Dok, kad pričamo o biološkim mutagenima, mislimo na različite viruse koji se ugrade, i čak i bakterije mogu da se ugrade, jel, u domaćina, i tačnije u DNK domaćina, i tako mogu da menjaju sekvencu DNK. Tipičan primjer je helikobakter, jedna helikobakter pylori, koja uzrokuje između ostalog i čir želuca, pa i karcinom 12-palačnog creva, što će dovesti do upalnih procesa, pa i pojavu i povećanu koncentraciju slobodnih radikala u ćelijama, a opet povećana koncentracija slobodnih radikala dovešće do oštećenja DNK. Pa onda poznata supstanca koja se zove aflatoksin. Aflatoksin proizvode gljive, i na kraju taj aflatoksin može završiti i u mleku putem ishrane domaćih životinja i na našoj trpezi na kraju.
To bi bilo sve o replikaciji. Sljedeće čime ćemo se baviti je transkripcija.